Mladi ljudi su u Novom Sadu dobili još jedan kutak za druženje, dobijanje novih informacija, čitanje i učenje. Nove prostorije su plod zajedničkog rada EU Infopointa u Novom Sadu i Opensa. EU Corner je inicijativa za jačanje kontinuiteta saradnje Evropske unije sa organizacijama i institucijama u Srbiji. Ovo je jedan trenutak u kom prosto unutar već postojećih i vrlo dobro razvijenih organizacija imamo te punktove koji će biti informativni u odnosu na programe, koji su evropski programi za starije osnovce, srednjoškolce, studente, kojih ima dosta podržanih od strane Evropske unije i kojima je jednostavnije prići nego što se nekad čini. Tako da će ovo biti punktovi koji će pokušati između ostalog to da razjasne. A druge stvari su najrazličitiji edukativni programi iz oblasti kulture, umetnosti, zdravlja i mnogih drugih oblasti. Rebooting projekat ima za cilj da doprinese rastu javne kao i omladinske podrške procesu integracije Srbije u EU i pristupnom procesu u Vojvodini. Ideja je da tu mladi kada dođu mogu da dobiju sve informacije o svim programima, mogućnostima za putovanje, za učenje, za razmenu sa mladima u Evropskoj uniji, ali i da dobiju informacije šta sve mogu da vezano za Evropsku uniju saznaju u Srbiji, u drugim gradovima, na drugim mestima, u drugim sličnim omladinskim centrima. Takođe, to sastavni deo jednog projekta koji realizujemo sa različitim partnerima sa teritorije Vojvodine. Rebooting se zove projekat naredne 3 godine da ćemo raditi i diskutovati sa mladima o njihovim stavovima o EU, da li treba da se priključimo ili ne treba da se priključimo, zašto treba ili zašto ne treba, kakve su njihove razmišljanja o pojedinačnim zemljama Evropske unije, kakve su njihove razmišljanja o EU kao kolektivnoj celini. EU Corner imaju za cilj unapređenje odnosa sa lokalnom zajednicom i to kroz zajednički osmišljene redovne programe, kao i uređene prostore u već postojećim organizacijama. Svaki EU Corner biće udobno mesto za boravak, opremljen bibliotekom, proze i poezije na evropskim jezicima, prevedenom na srpski uz podršku EU programa Kreativna Evropa.